Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ću vam otkriti zašto februar ima 28 dana. Historičari tvrde kako su za malu brojku dana u mjesecu februaru zaslužni Rimljani. Naime, otkada postoji februar, služio je za ispravku kalendara. U doba drevnog Rima, tačnije u doba prvog rimskog cara Romula, kalendar je imao 10 mjeseci. Januar i februar uopće nisu postojali, jer su u starom Rimu smatrali da je zima bez mjesečnih perioda. 6 mjeseci je trajalo po 30 dana, a 4 po 31. Drugi vladar Rima, rimski kralj Numa Pompilije, 700. godine prije Krista, dodao je 2 mjeseca, koji su trajali po 28 dana. Februar je dugo bio posljednji mjesec u godini, a ne drugi, i znao je imati 23 ili 24 dana. I tako je svaki car prepravljao kalendar po svojoj volji. No, dolaskom Cezara na vlast, kalendar je postao drugačiji i nama danas poznatiji. Cezar je želio kalendar po uzoru na egipatski, pa je februar odredio još jedan dan svake 4. godine.